Novu sezonu u Superligi Srbije fudbaleri Radničkog će sa klupe predvoditi Vladimir Radenković, trener koji ima veliko internacionalno iskustvo kao asistent naših poznatih stručnjaka, ali će mu posao šefa stručnog štaba u Kragujevačkom klubu biti prvi samostalni. Bez obzira na to, Radenković je spreman da preuzme odgovornost. Kaže da će Radnički igrati atraktivan i prepoznatljiv fudbal, napadački bez mnogo kalkulacija. Uveren je da će kroz spoj mladosti iz omladinske škole i iskustva prvotimaca, ali uz par dobrih pojačanja, kragujevačka publika moći da uživa u fudbalu svog superligaša. U planu i tom nekom projektu dugogodišnjem imamo određenu viziju da pre svega na Čika Dači se igra jedan onako totalni fudbal sa dosta rizika, sa za gol više, da se u nekom narednom periodu pored tog dela afirmišu i mladi igrači, kako mladi igrači iz ostalog dela Srbije, tako i mladi igrači iz Kragujevca i okoline. Mi idemo ka tome da pre svega dovedemo na Čika Daču što više publike i da negde prezentujemo neki moderan Radnički. To je naš cilj, idemo ka tome. Radenković je iskustvo sticao u Olimpiji iz Ljubljane, mađarskom Diođeru, slovačkom Slovanu, Apolonu iz Limasola, odakle i dolazi u Radnički, a bio je i prvi asistent Mladena Krstajića na klupi fudbalske reprezentacije Srbije. Bogata internacionalna karijera preporučila ga je za klupu Radničkog. Pored Radenkovića, stručni štab kragujevačkog superligaša činiće još Goran Isidorović, dugogodišnji asistent trenera u Partizanu, Srđan Zirojević, kondicioni trener reprezentativnih selekcija i Crvene zvezde, i Vujadin Radenković, trener mlađih kategorija Rada. Prvi utisci su stvarno dobri i mislim da generalno se radi o dobrom timu stručnjaka koji će nam pomoći da naš Radnički igra jedan modern fudbal i da igrajući taj modern fudbal praktično postane prepoznatljiv, dugoročno prepoznatljiv. Generalno stručni štab mi deluje sasvim zadovoljavajući, to je nešto smo već neko vreme pričali i komunicirali smo o tome, tako da su utisci stvarno pozitivni i naše da im sada pružimo podršku da oni istraju u svom radu i da zajedno svi napredimo. Radenković će sutra izvršiti prvu prozivku igrača pred pripreme za nastupajuću sezonu u Superligi Srbije, koja bi trebalo da krene polovinom jula. Na prozivci će se, po želji novog šefa struke, naći i nekolicina igrača iz omladinskog pogona Radničkog.